I ove godine predviđeno je čišćenje i održavanje kanala i vodotokova na nekoliko lokacija s ciljem prevencije plavljenja usled obilnih padavina. Čišćenje i održavanje kanala u Belju Čifliku, u Blatu, u Sukovu i u Cerovi Klaće. Dakle, to su četiri potoka reke koje ćemo mi održavati, čistiti ove godine. Po pitanju preventivne zaštite, moramo preduzeti određene mere po pitanju obuke stanovništva u slučaju poplava, formiranje poverenika civilne zaštite i njihovih zamenika na 27 lokacija koji će jednostavno funkcionisati po tom sistemu kao pripadnici civilne zaštite na terenu i upozoravati i pripremati stanovništvo u slučaju poplava. Definisane su i aktivnosti Gradskog štaba za vanredne situacije za prevenciju, ali i u vanrednim situacijama i neposredno posle njih. Uz preventivne mere za vode drugog reda, nastavak saradnje sa državom u čijoj su nadležnosti vode prvog reda, poput Nišave, Jerme i Temštice. Iz izveštaja Gradskog štaba za vanredne situacije za prošlu godinu izdvaja formiranje novih jedinica posle tri decenije. Mi posle 30 godina ponovo formiramo jedinicu civilne zaštite. Ona je za mirnodopsko vreme, kad dođe do vanrednih situacija, mi njih angažujemo, nema mobilizacije i nema angažovanja civilne zaštite koja bi trebala da bude kao ranije, ali umeđu vremenu smo zajedno sa Centrom Ministarstva odbrane u Pirotu formirali još dve jedinice civilne zaštite, to je jedinica opšte namene i specijalizowana jedinica za uzbunjivanje. One bi se angažovale u slučaju mobilizacije, u vanrednom stanju ili ratnom stanju. Tako da ćemo sada krenuti polako sa pripremom ovih jedinica koje ukupno broje 65 pripadnika plus 20 pripadnika rezerve, to je 85. Sledi opremanje jedinica i obuka pripadnika. Najavljuje i rad na akustičkoj studiji za poboljšanje sistema uzbunjivanja u slučaju vanrednih situacija. Predstoji, kaže, izrada plana aktivnosti za smanjenje rizika od katastrofa.